Investiciono razvojni fond Mladima u Baru predstavio je kreditne linije koje nudi za razvoj preduzetništva. Predstavnici IRF obišli su i svoje klijente koji razvijaju porodični biznis. Uveliko se radi na izgradnji malog hotela sa 4 zvjezdice u Dobrim vodama. Sve je ideja porodice Kalamperović. Udružili su snage, a prve goste trebalo bi da prime od nove godine. Njihov hotel imaće 17 soba, 7 apartmana, spa centar, igraonicu, bazen. Kredit dao bi istine ono što su zacrtali, obezbijedio im je investiciono-razvojni fond. Investicije 2 miliona izgradnje koje je sredstva odobrena od investiciono-razvojnog fonda. Jednim dijelom smo povukli neka sredstva koja su bila potrebna do sadašnjem dijelu investicije. Ovo treba bude primjer i izazov za mnoge druge ljude koji su kadri da uzmu stvar u svoje ruke i da sebe i svoje porodice obezbijede egzistenciju i da iskoriste sve one komparativne prednosti koje u tom gradu postoje. Konkretno u ovom slučaju radi se o Baru koji zaista ima potencijal upravo za razvoj turizma. Sa ciljem podizanja preduzetničkog duha u Baru je održani seminar pod nazivom Možeš i ti, namijenjen visokoškolcima. Oni su iz prve ruke čuli kakva je procedura osnivanja preduzeća, šta treba da sadrži dobar biznis plan, ali i kako mogu podići kredite kod IRF i pokrenu svoj biznis. Ova kreditna linija je veoma povoljna sa kamatom 0%, sa grejs periodom i od 4 godine i otplatom na 12 godina. Investiciono-razvojni fond je tokom prošle godine u razvoj barskog preduzetništva uložio više od 7, a ove 2,5 miliona eura. Više od 10.000 građana stavilo je potpis na inicijativu da Miladin Šobić dobije 13. julsku nagradu. Inicijativa je predata Ministarstvu kulture. Akcija prikupljanja potpisa nazvana je simbolično Šobićevim stihovima Od druga do druga. A potpisi, iako je inicijativa predata, konstantno stižu.